Opština Stara Pazova nastavlja sa investicijima u infrastrukturu sportskih objekata kako bi klubovi imali što bolje uslove za rad. Tako su ovih dana završeni radovi na pokrivanju tribine na igralištu fudbalskog kluba Hajduk 1925 po Dunavac u Belegišu, čime su gledaoci dobili potpuni komfor za praćenje utakmica. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu opštine Stara Pazova, ističe da je to samo jedna u nizu investicije na sportskim objektima u opštini. Ovo je jedna u nizu, polako privodimo kraju, eto već sad probat ćemo da završimo sve do kraja leta, dok još postoje mogućnosti za radove. Ovo je investicija od 1.900.000 dinara, pokrili smo tribine. Mislim da je ovo sad već dokaz da mnogo ulažemo u sport i da svi fudbalski stadioni, eto juče sam nešto bio u Golubincima i imat ćemo priliku da odemo tamo, da izgledaju onako svetski, vrhunski, možda i najbolji u Srbiji što se tiče fudbala. On je najavio da se na ovome neće stati jer će se i dalje raditi dok svi klubovi u opštini ne dobiju prave uslove za rad, a također je istakao da su ove sezone klubovi sve to ispratili odličnim igrama i rezultatima u ligama u kojima se takmiče. Aleksandar Milosavljević, predsjednik Saveta mesne zajednice Belegiš i član upravnog odbora fudbalskog kluba Hajduk 1925 po Dunavac, je zahvalio opštini Stara Pazova i predsjedniku Đorđu Radinoviću na izdvojenim sredstvima o završenim radovima na pokrivanju tribine, je rekao. Tribine smo pre 10 dana natkrili, velika investicija, urađeno su odlučno, planiramo još da uradimo restoran gore i da uradimo sobe za prenoćište, da uradimo jedan restoran. E sad ostalo na tome da li ćemo obnoviti stare slačionice ili ćemo praviti nove slačionice. Ostalo nam je do kraja još dva kola da završimo ovo prvenstvo, da održimo to drugo mesto, pošto nam je za petama na jedan bod Sloven. Ostalo je da odigramo utakmicu protiv Iriga i da odigramo utakmicu protiv Ravnja, Zeke Buljubaše, i ako to uspemo, onda imamo poziciju, se borimo za Baraž. Baraž najvratnije će igrati iz Novosadske lige Slavija i ja mislim da ćemo mi u tome uspeti, da se plasiramo za Novosadsku Sremsku ligu. Milosavljević je također rekao i da je velika stvar što klub ima automatski zalivni sistem, jer to omogućava mnogo lakše održavanje terena, pa igrači imaju idealne uslove za igranje utakmica.